U poslednjoj proveri pred start prvenstva druge lige, košarkaši Pirota savladali su ekipu Radnički 1950 iz Kragujevca sa 94-89 i tako najavili da spremno ulaze u novu sezonu. Meč protiv Kragujevčana bio je na prvenstvenom nivou. Gosti su prvo poluvreme dobili sa 10 poena razlike, ali je Pirot u nastavku čvršćom igrom uz pressing po celom terenu stigao do pobede. Najefikasniji u našem timu bili su Stepanović sa 22 poena, Filipović sa 17 i Stanković i Đolić sa po 15 poena. U drugom kolu prve ligi Istok rukometašice Pirota zabeležile su i drugu pobedu na gostovanju u Vladičinom Hanu, iako oslabljene bez Simone Tančić i Anite Drinić pobedile su Moravu sa 33-20. Mila Potić je bila najefikasnija sa 9 golova, Andrijana Rađelović postigla je 7, a Anja Spasić 6 golova. Poput Radničkog i futboleri Tanas Karajić u zoni Istok ne znaju za poraz. Osmu zastupnu pobedu Topđije su ostvarile na gostovanju u Lubnici protiv Radničkog. Autogol za vodstvo od 1-0 postigao je Mladenović, a konačan rezultat postavio Pešić. Oslabljeno bez nekoliko standardnih prvotimaca, jedinstvo je na gostovanju u Boru doživelo težak poraz 5-1. Jedini gol za Novomalce postigao je Matejić. Fudbalerke Radničkog iz Pirota ostvarile su i treću pobedu u prvenstvu druge lige Jug. Savladale su na svom terenu Jagodinu sa 3-0. Dva gola postigla je Maša Đunića, jedan Tamara Trajković. Na prvenstvu Srbije za mlađe kategorije u judo u klubu IPO 010 iz Pirota imao je dva predstavnika. Kostadin Kostić je zauzeo peto, a Mija Nikolić sedmo mesto. Takođe minulog vikenda judisti naše kluba učestvovali su na međunarodnom turniru Srećno u Boru. Osvojili su 5 medalja, srebrne Sofija Jovičić, Mija Nikolić i Kostadin Kostić, a bronzane Nikola Đurov i Ognjen Petrović.